Konceptom koji se sastoji od vokalnih nastupa i solističkih i orkestarskih izvođenja na različitim instrumentima, ali i dodelom nagrada onima koji su se posebno istakli na takmičenjima, Osnovna muzička škola Vladimir Đorđević u Jagodini na tradicionalan način obeležila je završetak još jedne školske godine. Direktorka Ljiljana Mileusnić-Marković istakla je da je ponosna na đake, nastavnike i uspehe koje su postigli u prethodnom periodu. Ova školska godina je bila jako uspešna. Na 45 takmičenja ove godine smo naši učenici učestvovali, ostvarili preko 90 nagrada i to je zaista vredno pohvale i divljenja za sve naše učenike i nastavnike koji su zapravo radili i trudili se cijele godine da postignu sjajni rezultat. Treba istaći i da je učenikom generacije proglašena Milica Vulić, učenica solo pevanja u klasi Marijane Davinić, dok je nagradu za najuspešnijeg nastavnika dobio Đorđe Jovanović. Iz škole su istakli da će u periodu pred njima i dalje vredno raditi sa učenicima, te i da će se truditi da nastave sa tradicijom postizanja uspeha na takmičenjima širom naše zemlje.